Ulica 9 Jugovića za 30 dana izgledaće potpuno drugačije. Građevinska mehanizacija je na ovoj lokaciji od danas. Inače, u ovoj ulici je vodovod menjao vodovodnu mrežu početkom godine, čini mi se, tako da je u pitanju, kao i na mnogim drugim lokacijama, kompletna rekonstrukcija saobraćajnice i uopšte ulice. Ulica je dužina nekde oko 120 metara. Inače, je predviđeno da se ruši u potpunosti postojeća asfaltna konstrukcija na kolovozu i betonska konstrukcija na trotoarima. Kao što vidite, prilično su ruinirani i trotoari i sam kolovoz i višnjaka praktično i nema, tako će sve to biti, kažem, porušeno i nakon ugradnje tampona i tih zemljih radova usledeće, dakle, nov sloj asfalta i na trotoaru i na kolovozu, novi višnjaci, podizanje šahti, sve ono što sledi i, kažem, za jedno 30 dana očekujemo da dobijemo jednu modernu i lepu saobraćajnicu ovde. Izvođač radova, čija je vrednost oko 3,5 miliona dinara, je firma Trace. Radi se na još nekoliko lokacija u gradu i selima, a do kraja godine predstoji realizacija još investicija. Na osnovu onoga što je do sada urađeno, Svilarov je zadovoljan ovogodišnjom građevinskom sezonom. U svakom slučaju jesam zadovoljan, čini mi se da ova sezona malo bolje, jako i prošla, bila dobro planirana i izvedena, da je ova još bolje planirana, o tome govore činjenice da su sve jedne nabavke praktično završene već pre otprilike mesec dana, što prošle godine nije bio slučaj, a uzrok tome je, odnosno to je posljedica činjenice da su svi projekti bili maltene gotovi na početku same građevinske sezone, pa je to omogućio nesmetano sprovođenje tog procesa. Za putnu infrastrukturu iz budžeta grada je ove godine izdvojeno 3 miliona evra, a osim rekonstrukcije radi se i na održavanju puteva, kaže Svilarov. Dodaje da će gradska uprava Pirot do kraja godine imati spremnu projektnu dokumentaciju za još oko 100 projekata za naredne dve građevinske sezone.